Ja som Ena Ulakovič. A ja som Nika Lončar. My sme učenici 3. razreda osnovnej školy Viktorova Cisíska. Členici sme kreatívne stvaralnice koja dieluje učeničkoj zadruzi Vixi. A naša mentorica je učiteljica Nita Silokos. Učenička zadruga Vixi osnovana je 2015. godine u osnovnoj školi Viktorova Cisíska. Vixi se sastoji od dva dijela imena. Prvi dijel imena Vik označava ime škole, osnovne škole Viktorovac, dok drugi dio imena Si označava kraticu za grad Sisak. Naša zadruga ima 7 sekcija, mali kreativci, likovna skupina, kreativna stvaralnica, kreativci u razredu, kreativne ručice, beđoljubci i vezalice. U kreativnoj stvaralnici izrađujemo keramičke stvari, tako ćemo vas upoznati s postupkom izrade keramičke kugle iz gipsanog kalupa. Potrebno nam je tekuća glina, dvodijelni gipsani kalup, boje za keramiku engobe i prozirna glazura. U gipsani kalup uliva se tekuća glina. Gips upije tekućinu, a na stjenkama ostaje glina. Povremeno se doljeva tekuća glina do željene debljine stjenke kugle. Višak tekuće gline se ponovo izlije u kantu s tekućom glinom. A gipsani kalup se okrene da se iscijedi višak tekuće gline. Ostavno se suče 24 sata. Što smo dobili? Ove kugle! Gips je tijekom 24 sata upio vodu, a glina se zalijepila za stjenke gipsa. Lagano vadimo kuglu iz kalupa da je uređujemo. Mekanom glinom oblikujemo vrh kugle. Ne zaboravimo napraviti rupicu i na vrhu i dnu kugle. Također izrađujemo šupljinu i na okrasnom vrhu kugle. Zaglađujemo i spojeve kugle. Kuglu stavljamo na suho mjesto. I strpljivo čekamo 4 dana da se osuši. Osušenu kuglu pažljivo obrusimo brusnim papirom. Lagano ju ubrišemo vlažnom spužvicom i stavljamo ju u keramičku peć na biskvitno pečenje koje traje 5 sati i 30 minuta, gdje dosiče temperaturu do 1000 stupnjeva. Kugla je pečena i spremna za oslikavanje. Olovkom crtamo motive posavske rože s naše narodne nošnje te povijest i znamenitosti grada Siska. A zatim bojamo bojama za keramiku i gobama. Oslikanu kuglu glaziramo bezbjednom glazurom i idući dan stavljamo na glazurno pečenje koje traje 4 sata i 15 minuta te dosiče temperaturu do 930 stupnjeva. Naše kugle su prava mala umjetnička djela. Dodat ćemo i crvenu mešnicu. Složiti u kuticu, staviti deklaraciju. Keramička kugla s motivom posavske rože može se staviti u prodaju. Pozdrav iz Siska!